Radnici Nikšićkog metalca toplinu doma već desetak dana zamijenili su hladnim fabričkim halama, u kojima i žive i hrane se. Njihov miran protest pokušalo je tvrde jutros da prekine privatno obezbjeđenje, zahtijevajući od njih da napuste fabriku, čiji je suvlasnik odnedavno i nikšićki biznismen Zdravko Kosanović. Na kraju se obezbjeđenje povuklo, a radnici poručili da će hale napustiti tek kada im se poveže staž i isplate za ostale zarade. Ako neko misli da mi uživamo ovdje u 21. vijeku što ležimo tu po halama, iako nas porodice čekaju kući, grdno se vara. Mi nemamo ništa protiv Kosanovića, Bajovića i ostalih. Mi samo imamo naše zahtjeve da se nama isplate potraživanja. Da li će to da urade oni, da li će država, da li će bivši vlasnik, nas to ne interesuje. Dok čekaju šta će biti sa njima, radnici upozoravaju i na moguće uništavanje vrijedne imovine. Meseri, kranovi, sve, znači ovo je... Ovo može sutra da počne da se radi, samo da se pušti struja, ovo sve ispravne mašine. Znači, nema... Ovo je terorizam. Zločin. Pa nema, ovo je, znači, malo reći, onaj zločin. Znači, sramota. Sramota, treba sramota državu da bude za ovo. Kosanović nam je u telefonskom razgovoru ponovio da on nema namjeru da reže i topi pogone, kako su to ranije naveli radnici, već da otvori fabriku za automobilske dijelove. Ističe da razumije radnike i da se nada da će njihov problem biti riješen, ali da on nije adresa kada su u pitanju njihova potraživanja. Radnici s druge strane ne odustaju od svojih zahtjeva. Što se nas tiče, jedino ako nam nešto ne podmetnu, mi smo ovdje mirni i vrlo, vrlo relaksirani, što kaže budući premijer Abazović. I pozivamo ga ovom prilikom da dođe i da posjeti i on nas ovdje. Sad su prošli izbori u Beranama i Ulcinju i da vide u kakvim uslovima mi tu boravimo i dokad misle da mi ovdje boravimo. Treba li da počnemo štrajk glađu, neko da umre, da bi se okrenuo neko na nas više. Dugovanja bivšeg vlasnika Zorana Kneževića prema radnicima, uključujući i dug prema državi, kako tvrde, je oko 1,3 miliona eura. U metalcu je proizvodnja prekinuta krajem decembra 2019. a firma je u stečaju od oktobra prošle godine. Iz vlade su prošle sedmice poručili da će oformiti pravni tim koji će pokušati da nađe rješenje za situaciju u metalcu.